Savjet ministara usvojio je danas prednacrt osnova za vođenje pregovora sa Evropskom agencijom za graničnu i obalsku stražu, rekao je Košarac i istakao da je usvojena i struktura pregovaračkog tima sa Frontexom. To je jedan od iskoraka koje je Savjet ministar danas uradio, vodeći računa o nacionalnoj strukturi, entitetskoj zastupljenosti i naravno vrlo vidljivoj ustavnoj nadležnosti Republike Srpske Federacije, Bosne i Hercegovine, kantona i Distrikta Brčko. Prema tome danas je usvojen prednacrt osnova za vođenje pregovore kad pitanje Frontex kao jedna od obaveza iz Evropske agende. Košarac se osvrnuo na usvojenu odluku Savjeta ministara o kvalitetu nafte i naftnih tečnih derivata. To je obaveza Bosne i Hercegovine iz drugog energetskog paketa. Bosna i Hercegovina imala niz sankcija zbog toga što nije usvojila odluku o kvalitetu nafte i naftnih tečnih derivata i zbog čega nije primijenila standarde koji su neminovni iz aspekta standarda Evropske unije. To smo učinili na nedavno održanoj sjednici Savjeta ministara i vjerujem da će Evropska energetska zajednica sankcije te ukinuti. 9. januar, dan Republike Srpske, bit će neradni dan za sve srpske predstavnike u zajedničkim institucijama, potvrdio je Košarac. Naše zajedničko opredjeljenje ministara i zamjenika da sugerišemo svim građanima Republike Srpske koji predstavljaju Republiku Srpsku i srpsku komponentu u institucijama Bosne i Hercegovine, se taj dan okupimo oko važnog datuma za Republiku Srpsku, a to je 9. januar. Mi od tog pitanja našeg nacionalnog identiteta sigurno nećemo odustati. Na današnjoj sjednici utvrđen je i bit će dostavljen predsjedništvu BiH prijedlog odluke o ratifikaciji sporazuma o finansiranju programa aktivnosti prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Srbije za period 2021-2027. godina između Evropske unije, Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Srbije nakon njegovog potpisivanja.